Dragi moji, dobrodošli u još jednu emisiju kanala Tehnika, Tehnologija i Informatika. Današnja tema je sistem za navodnjavanje koji se nalazi upravo iza mene, bar ovaj komandni ili upravljački deo, koji se sastoji iz dizel motora, cisterne. Ovde napred se nalazi generator koji proizvodi električnu energiju. I ovo je linijski sistem za navodnjavanje velikih površina koji je pokretan. Iznad mene se nalazi konstrukcija, ovom u produžetku se nalazi sistem koji ima mogućnost da zaliva ogromne količine, to jest ogromnu površinu. Veoma je jednostavan za rad, naravno njegova instalacija nije za malu količinu zemljišta, i ovaj, kao što rekoh, ovaj sistem je linearan, postoji takozvani pivot sistem koji ide od jedne tačke, opisuje kružnicu, to u ovom slučaju nije zastupljeno, znači ovaj linearan sistem je povezan sa izvorom odakle se crpi voda, izvorom vode, jel? Odakle se crpi voda, i gore pomoću ove najdeblje cevi, koje ujedno služi kao deo konstrukcije, transportuje se i na ovu konstrukciju se kače još rasprskivači koji trenutno nisu ovde i nema potrebe za tim u ovom trenutku. Eto, za sad toliko, svako dobro vam želim.